Sposobnost registrovanja zvuka je funkcija od vitalnog značaja za ljudski opstanak i komunikaciju. Ipak svi zvuci nisu poželjni. Neželjeni zvuci, za koje se obično koristi naziv buka, potiče od ljudske aktivnosti kao što su saobraćaj, industrija ili poslovi u domaćinstvu. Buka često izaziva nervozu, a ona nastaje ne zbog ometanja komunikacije i sna, već i zbog uznemiravanja prilikom obavljanja raznih drugih aktivnosti. Izlaganje buci utiče svjesno i na zdravlje ljudi, a njeni efekti na biljni i životinski svijet još uvijek nisu dovoljno istraženi. Ovaj problem prisutan je u većoj ili manjoj mjeri u svim zemljama, pa i u Crnoj Gori. Crna Gora je prepoznala buku kao faktor različitog utjecaja na životnu sredinu i u tom smislu postavila dobar okvir za regulisanje ovog pitanja. To je Zakon o zaštiti od buke koji je u skladu sa evropskim standardima, a donijet je 2011. godine. Izvori buke u Crnoj Gori su manje više isti kao i u ostalim zemljama. Dakle, u Crnoj Gori je prema programu monitoringa buke u životnoj sredini koji se svake godine sprovodi u sklopu godišnjeg programa monitoringa životne sredine prepoznato da je saobraćaj glavni izvor buke u životnoj sredini u Crnoj Gori. Dakle, i drumski, i željeznički, i vazdušni saobraćaj, ali i akcenat svakako na drumskom saobraćaju. Dakle, to je onaj izvor buke koji na neki način sve nas kao građane Crne Gore najviše opterećuje i u tom smislu su se svake godine na osnovu godišnje informacije o stanju životne sredine i predviđaju kratkoročne, srednjoročne i dugoročne mjere koje bi u principu trebalo sprovesti kako bi se smanjio taj uticaj buke koja potiče od saobraćaja kao dominantnog izvora buke. Koje su to mjere? To je prije svega preporučuje se smanjenje brzine vozila, zatim zabrana kretanja određenog tipa vozila na određenim saobraćajnicama, njihovo preusmjeravanje na saobraćajnice gdje je njihov uticaj na zdravlje i psihofizičko stanje čovjeka manji itd. itd. Za razliku od drugih većih i naseljenijih zemalja, u Crnoj Gori određene zone nisu toliko izložene uticaju buke. Shodno tome, za njih nisu ni rađene strateške karte buke koje su inače predviđene zakonom. Šta su strateške karte buke? One treba da procijene koji su to procijenjeni i projektovani nivoj buke u pojedinim zonama u Crnoj Gori, koja su to mjesta u kojima u principu dolazi do prekoračenja nivoa buke i da propiše odgovarajuće mjere. Strateške karte buke se shodno evropskim standardima i shodno našem zakonu izrađuju za sljedeće kategorije. To su aglomeracije. Šta su aglomeracije? To su urbanizovana područja sa preko 100.000 stanovnika. U Crnoj Gori mi imamo samo jednu takozvanu aglomeraciju, to je glavni grad Podgorica, dakle urbanizovano područje sa preko 100.000 stanovnika. I također strateške karte buke se rade za glavnu željezničku prugu, glavni aerodrom i glavne puteve. Zašto naglašavam ovu riječ glavno? Zato jer, shodno našem zakonu, glavni aerodrom jeste aerodrom koji ima preko 50.000 prelitanja i slitanja aviona tokom godine, odnosno vazduhoplova. Međutim, naši aerodromi nemaju toliki broj prelitanja i slitanja, što znači da nećemo raditi strateške karte buke za aerodrome. Drugim riječima, vazdušni saobraćaj nije neki veliki izvor buke u životnoj sredini u Crnoj Gori. Isto tako, željeznički saobraćaj nije prepoznat kao dominantni izvor buke, budući da prema našem zakonu i prema evropskim standardima naša željeznička pruga nema toliki protok saobraćaja koji prouzrokuje neke dugoročne i štetne i negativne utjecaje buke. Međutim, imamo tri takozvana glavna puta, imajući u vidu da prema podacima Direkcije za saobraćaj i Zavoda za statistiku na tri glavna puta se svake godine prema brojaču saobraćaja evidentira protok saobraćaja preko 3 miliona vozila i na njima će se izraditi te takozvane strateške karte buke. Krajnji rok za izradu strateških karata buke za ova tri glavna puta i za aglomeraciju, dakle glavni grad Podgoricu, jeste
30. jun 2017. godine, dakle malo manje od godinu dana ostalo da se izrade te strateške karte buke koje će po prvi put pitanje zaštite od buke u životnoj sredini na jedan dobar, sveobuhvatan i precizan način da regulišu. Putevi koji ulaze u kategoriju zakonske regulative, odnosno izrade strateških karata buke, kod nas su Cetinje Budva, zatim Budva Krtoli, kao i putni pravac Herceg Novi Radanovići. Pored strateških karata na nivou lokalne samouprave, svaka opština je u obavezi da uradi akustičko zoniranje teritorije. To znači da se na nivou svake jedinice lokalne samouprave prosto teritorijalno odrede zone u odnosu na izloženost ljudi određenim nivoima buke i u skladu sa tim akustičkim zoniranjem svaka opština izrađuje svoju prostorno-plansku dokumentaciju, izdaje građevinske i ostale dozvole za rad. I sve, za sada su sve opštine, izuzev novoosnovanih Petnice i Gusinja, izradili to akustičko zoniranje i tačno se zna u svakom gradu, evo na primjer u Kolašinu, u Budvi i tako dalje, u kojoj zoni je dozvoljen koji nivo buke. Sve opštine su odradile akustičko zoniranje, sem novoformiranih Petnice i Gusinja. Akustičko zoniranje vrši se na osnovu prostorno-planske dokumentacije i naravno da je najbitnije prilikom planiranja izgradnje objekata uzeti u obzir u kojoj zoni pripada taj objekat koji će da se gradi. Lokalni voz B6154 iz Bara dolazi na treći kolosek. Imajući u vidu rezultate koje dobijamo kroz program monitoringa životne sredine, konkretno i za buku, vlada svake godine usvaja predlog mjera za smanjenje negativnog uticaja, u ovom slučaju buke na životnu sredinu, i u sklopu tog programa mjera date su kratkoročne i dugoročne mjere za smanjenje buke. U kratkoročne mjere spadaju prosto bolje uređenje saobraćaja, uređenje javnog prevoza i slično, dok u dugoročne mjere bi spadalo pravilno uzimanje u obzira, znači mjera zaštite od buke prilikom izgradnje objekata, zatim ozelenjavanje putnog pojasa i slično. Mjere zaštite od buke najpoznatije koje jesu i u Evropi i u svijetu su baš upravo te zvučne barijere, zvučni zidovi, naravno sadnja biljaka. Postoji veliki broj biljaka koje apsorbuju buku. Lišće naravno i odbija i apsorbuje buku i to je jedan od metoda, em što estetski zadovoljava i smanjenje buke, čak i do 3 decibela može da smanji nivo buke. Po crnogorskoj regulativi mi imamo 6 zona, akustičkih zona. Imamo tihu zonu u prirodi, tihu zonu u urbanoj sredini, imamo stambenu zonu, mješovitu zonu, industrijsku zonu, zonu eksploatacije minerala. Imamo zonu koja je pod jakim uticajem saobraćaja, drumskog saobraćaja, željezničkog ili aviosaobraćaja. Ja moram da vam kažem prvo podatak, recimo da je svaki četvrti stanovnik u zemljama Evropske unije izložen buci preko 55 decibela. Da je 20% stanovništva u evropskoj regiji izložen buci preko 65 decibela. A da je svaki treći stanovnik u Evropi izložen jakom uticaju drumskog saobraćaja. Evo sada se nalazimo na jednom mjernom mjestu koje se nalazi u zoni povećanog režima zaštite od buke. Nalazimo se znači u bolničkoj zoni i vidjet ćemo koliki će biti nivo posle 15-minutnog mjerenja, koliko je standardom i zakonom propisano. U ovom trenutku dominantan izvor buke je drumski saobraćaj. Znači tu su u ovakvim situacijama, u ovakvom mjernom mjestu, to je uglavnom najveći zagađivač, drumski saobraćaj ili sporadičan prolazak pacijenata u neposrednoj blizini. Mjerenje buke se mjeri u 3 referentna intervala.
u dnevnom, večernjem i noćnom. Normalno da je u noćnom intervalu ta buka posle 23 sata, znači dnevni i večernji interval, to je interval od 7 ujutru do 23 sata uveče, a noćni je od 23 do 7 ujutru. Kad je manja frekvencija saobraćaja, znatno manja, i kad bi trebalo su prekoračenja dozvoljenog nivoa buke i mnogo niža. Mjerenje buke je naročito važno jer se u skladu sa tim i preduzimaju razne mjere kako bi se smanjio njen negativan uticaj. Ja ću navesti recimo primjer što se često radi u zemljama zapadne Europe, a to je recimo da se zatvara centar grada i da se pretvara u pješačku zonu. Uvođenje biciklističkih staza i što veće njihovo korišćenje. Recimo u Holandiji ima grad Utrecht koji ima najveći biciklistički parking na svijetu, 12.500 parking mjesta. Također u tom gradu, kao i u Amsterdamu, Danskoj, Njemačkoj, učestala je i praksa da imate motocikle koji se pune na struju. Sve komunalne javne službe lokalnih ovih uprava koriste na taj način svoje automobile, svoja službena vozila na taj način pune. Znači postaje mjesta kao pumpe na kojima oni rade takvo punjenje. To su sve neke mjere, naravno edukacija, promocija, to je sve jako bitno za zaštitu čovjekovog zdravlja od buke, od ovog problema. Iako je problem buke povezan sa današnjom civilizacijom, a koji je nastao kao posljedica sve veće urbanizacije, ovaj problem je prepoznat i u prošlosti, u periodu formiranja prvih gradova, tako da je i u to vrijeme ova oblast ipak bila predviđena zakonskom regulativom. Negdje u istoriji poznat primjer i kada je vlada Rima Julije Cezar još u starom Rimu zabranio i ograničio saobraćaj jer je bio ometan, san mu je bio ometan tokom noći zbog buke koju su proizvodila zaprežna kola u blizini njegove rezidencije, i to je prvi primjer kada je jedan vladar prosto uveo prva pravila kada je riječ o smanjenju buke koja potiče od saobraćaja. Buka se često vezuje za jačinu buke kojoj je svako od nas izložen, i to jeste u suštini naš doživljaj o tome. Međutim, neku vrstu neprijatnosti mogu stvarati i neki tiši zvukovi. Evo, na primjer, primjera radi, u ovoj prostoriji smo trenutno izloženi sijalici, neonskoj sijalici koja neadekvatno radi. Nije riječ o nekom zvuku koji je jak, ali jeste konstantan, jeste iritirajući i uznemiravajući, i upravo ovaj zvuk koji sada slušamo, dok se vrlo brzo sijalica ne popravi, jeste izvor buke koji utiče na psihofizičko stanje čovjeka. Postavlja se pitanje šta je to buka, koji su njeni izvori, kada se oni javljaju i kako djeluju na čovjeka i ostala živa bića. Važno je reći da je buka svaki nepoželjan ili štetan zvuk u životnoj sredini. Bilo da je izazvana ljudskom aktivnošću, bilo da je izazvana saobraćajem, drumskim, avio ili željezničkim saobraćajem ili bukom iz industrijskih postrojenja. Što se tiče glavnih izvora buke, kao što sam već rekla, to su znači drumski, željeznički i avio saobraćaj. Naravno, tu imamo i buku iz građevinskih mašina. Građevinske mašine se svrstavaju u emitere buke
koji su povremenog i privremenog karaktera i sa tog aspekta ih treba posmatrati na njihov uticaj na životnu sredinu. Iz tog razloga je vrlo bitno da vam ukažem na razliku između uznemiravanja bukom i štetnog uticaja buke. Štetan uticaj buke je onaj uticaj koji ima na životnu sredinu i na zdravlje ljudi, a uznemiravanje je samo taj jedan neprijatan osjećaj koji buka stvara na ljude i naravno kratkotrajnije je za razliku od štetnog uticaja koje je dugotrajan uticaj i iz tih razloga je mjerenje buke u životnoj sredini kontinuirano. Znači mjeri se cijeli dan, mjeri se znači imamo dnevni indikator, imamo večernji, imamo noćni indikator buke. U skladu sa mjerenjima nivoa buke, Agencija za zaštitu životne sredine radi izvještaje o nivoima buke koji oslikavaju stanje u životnoj sredini. Tim monitoringom buke obuhvaćeno je 11 crnogorskih opština. Rezultati monitoringa ukazuju da je saobraćaj najveći izvor buke. Monitoring je rađen u dva ciklusa, u ljetnjem i u zimskom ciklusu i naravno veće su vrijednosti u ljetnjem ciklusu. Pored buke u spoljašnjoj sredini razlikujemo i onu koja se prenosi kroz zgrade, a to je unutrašnja buka. Kontrola kvaliteta buke u zgradama je veoma važna sa aspekta zdravlja ljudi i sa aspekta stvaranja uslova za svakodnevni život, za odmor, za rad, za spavanje i najvažnije je u stvari u stambenim jedinicama gdje provodimo najveći dio života. Ali podjednako je važno naravno da vodimo računa o nivou buke i u školama, u bolnicama, u domovima za stare, hotelima i drugim objektima. Koliko je važna buka govori podatak da je Svjetska zdravstvena organizacija 2003. godine počela da ispituje uticaj buke u objektima na stanovništvo u Evropi. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije 2% stanovništva je izjasnilo se da imaju problema u zdravstvu zbog buke u periodu kada je predviđeno za odmor, znači u toku noći. A 15% stanovništva u Evropi se izjasnilo da imaju problema zbog buke, da osjećaju neke znake uznemiravanja. Također, prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, čak buka ta u objektima predstavlja jedan od najvećih izvora poremećaja u zdravlju ljudi. Ukoliko se zvuk uopšte doživljava kao neprijatan ili je on neželjen, onda ga nazivamo bukom, onda je to u stvari buka. Buka može da deluje i psihički i fizički na stanje čovjeka, tako da su brojni ti faktori koji utiču uopšte na to u kom smislu će se i odraziti buka, u kom pravcu će delovati na samo zdravlje čovjeka. Jedan od tih faktora jeste nivo buke, odnosno intenzitet buke koja je prisutna u okolini. Tako da, ukoliko su neke vrednosti nivoa buke prelaze neke granice, može doći do oštećenja najpre slušnog aparata, ali i drugih sistema. Ako imamo neko trenutno delovanje nekog visokog nivoa buke, recimo ako je nivo buke preko 130 decibela, može doći do trajnog trenutnog oštećenja sluha. Ukoliko smo pak izloženi neki duži vremenski period određenim visokim nivoima buke, također može štetno delovati i na sluh i na druge neke sisteme i dovesti do oštećenja zdravlja. Kada se govori o uticaju buke na zdravlje ljudi, može se razlikovati profesionalni gubitak sluha, odnosno negativan uticaj zvuka kod obavljanja određenih poslova, kao i neprofesionalni ili svakodnevna izloženost negativnim efektima zvuka, naročito kod mladih ljudi. Neprofesionalni gubitak sluha je uslovljen nekim, da kažemo, stilom života kojim živimo i to se naziva sociakuzis. To je recimo najčešće izraženo kod mladih koji recimo koriste dosta ove MP uređaje kod video igrica, raznih kompjuterskih igrica gdje su nivoi izloženi su znači većim nivoima zvuka, tako da može dovesti do oštećenja sluha. To je recimo prisutno i kod čestih posjeta diskotekama gdje su jako veliki nivoi buke, u kafićima kada se ne poštuju neke norme koje su propisane da se, ako se prekorače te norme i to će, ukoliko se boravi duži vremenski period, dovesti do oštećenja sluha i može uticati negativno i na neke druge sisteme.
Kada govorimo o buci, prva asocijacija je taj auditivni efekat, odnosno oštećenje slušnog aparata. Međutim, buka može uticati i na druge organe, može delovati i na druge centre u centralnom nervnom sistemu, kao na primjer da dođe do oštećenja vida, zatim do promjena u perifernoj cirkulaciji, može delovati negativno na hipotalamus i brojne druge centre i dovesti do raznih zdravstvenih problema. Buka može dovesti posljedično i do razvoja ateroskleroze, može dovesti do promjena u perifernoj cirkulaciji, može dovesti do povećanja nivoa holesterola, do lošeg holesterola, može dovesti do povećanja triglicerida, zatim može uticati na povećan nivo nekih hormona, u prvom redu tiroidnog hormona, zatim kateholamina i drugih hormona i dovesti do promjena u organizmu. Rekli smo da utiče i vazokonstriktorno na krvne sudove, pa taj efekat je, da kažemo, izražen kod trudnica kada dolazi do manje prokrvljenosti materice i u takvim slučajevima, ako je trudnica boravi duži vremenski period, znači izložena je nekom većem nivou buke, može doći do rađanja deteta koje ima manju porođajnu težinu. To je još jedan efekat negativne buke. Buka može na čovjeka uticati na razne načine. Može ometati rad, odnosno brojne profesionalne aktivnosti, spavanje itd., ali može djelovati i psihički, mada to nije u mjeri ozbiljnog narušavanja zdravlja. Može da utiče i u smislu povećanja razdražljivosti, povećanja nervoze. Nije dokazano da ona može da dovede do nekih psihičkih poremećaja, ali svakako da utiče na pogoršanje stanja kod nekih psihičkih bolesnika koji već imaju neku dijagnostikovani neki poremećaj, ali ne može da ona dovede do nekog psihičkog poremećaja. Brojna istraživanja uticaju nepoželjnih zvukova ukazuju i na sposobnost čovjeka da prirodno prevaziđe njihovo djelovanje ukoliko ono nije konstantno. Neka istraživanja su pokazala da ukoliko smo to nekom osmočasovnom radnom vremenu izloženi buci nivoa do 85 decibela, neće doći do nekih značajnih promjena, odnosno oštećenja sluha, ukoliko ostali deo dana provedemo u nekoj mirnijoj atmosferi. Znači, postoji ta mogućnost odmora, odnosno obnavljanja organizma i sposobnosti da se, da kažemo, neutrališe taj negativni efekat buke koji je bio prisutan tih 8 časova. Naravno, mora se voditi računa da se ostali deo dana provede u nekoj mirnijoj atmosferi. Da bi se zaštitili od tih negativnih efekata buke, primjenjuju se razna zaštitna sredstva u toku rada. Tako da postoje razna lična zaštitna sredstva kojima se, naravno, od profesionalne orijentacije mora voditi računa i zavisi izbor samog tog zaštitnog sredstva. Poznate su i koriste se najpre čepići koji smanjuju nivo buke do nekih 15 decibela, zatim slušalice zaštitne koje mogu da smanje nivo buke do nekih 25 decibela. I zaštitne kacige koje se koriste da bi se smanjio nivo buke do 40 decibela. Znači, imaju tu sposobnost da smanje nivo intenziteta buke. To bi bile neke lična zaštitna sredstva, a ja bih istakla i neke medicinske mere zaštite od buke, što u prvom redu mora se voditi računa kod profesionalne orijentacije i izbora zanimanja. I istakla bih značaj preventivnih lekarskih pregleda. Koliko je oblast buke i kompleksna i obimna, govori podatak da na nivou Evropske unije imamo dva tehnička komiteta koja prate buku. To je tehnički komitet TC126 i tehnički komitet 211. To je akustika u zgradama i akustika. Na nivou jednog samotehničkog komiteta imamo preko 60 standarda koji regulišu oblast buke u objektima, a u drugom komitetu, 216, preko 100 standarda.
Takođe, Evropska unija je svojom direktivom naložila da svi gradovi preko 25.000 stanovnika su u obavezi da donesu zvučne mape. Na nivou Jugoslavije stare postao je pravilnik o zvučnoj zaštiti zgrada koji je donet 1970. godine i kao što vidite, skoro 50 godina ta oblast do sada nije na nacionalnom nivou bila regulisana, jer u pravilniku koji je važio, znači iz 1970. korišćeni su JUS-ovi, jugoslovenski standardi. Sama činjenica da je Jugoslavija prestala da postoji, svaka država je bila u obavezi da donese svoje nacionalne standarde koji su harmonizovani sada sa evropskim standardima. Crna Gora je donela pravilnik o zvučnoj zaštiti zgrada 2016. godine, sredinom 2016. godine i koristim priliku da se pohvalim da je Crna Gora jedina od, pored Slovenije, zemlja koja je donela taj pravilnik i regulisala znači buku u zgradama. Zakonskim normativima predviđene su i određene vrijednosti koje objekat mora ispunjavati da bi bio zaštićen od buke, takozvani akustični komfor. Akustični komfor je definisao koje uslove objekat mora da ispuni da bi bio zaštićen od buke. Sada imamo buku iz spoljne sredine, imamo vazdušnu buku, udarnu buku i buku od instalacija u objektu. Buka iz spoljne sredine sa aspekta buke u zgradama je veoma važna jer se ona preko fasada prenosi u objekat. Interesantno je da ti izvori buke su u stvari uvek iz istog smera, za razliku od buke koja se nalazi u samom objektu i koja se prostire na sve strane. Znači, recimo, ako imamo naselje koje se nalazi pored željezničke stanice, uvek iz istog pravca imamo pojačani izvor buke. Sama fasada veoma je važna i bitno utiče na prostiranje buke u objektima, jer ukoliko imamo ravne fasade, to je koeficijent prodora buke u objekat različit od fasada gdje imamo puno balkona ili terasa ili nekih drugih ukrasa. Dalje, raspored prozora, vrata na objektu također utiče na buku u objektu. Pored te buke s polja imamo buku iznutra, imamo vazdušnu buku. Vazdušna buka je doje buka koja se prenosi kroz vazduh. To je buka govora, recimo, na primjer. Također, prema podacima zdravstvene organizacije, buka preko 35 decibela negativno utiče na ljude. A buka od 35 decibela, to je šapat u stvari. Znači, u objektima buka koja dolazi iz susednih stanova od galame, od muzike, od, recimo, dečijeg plača, to je sve ta vazdušna buka koja se prenosi i na vaš stan. Druga vrsta buke je udarna buka. Udarna buka je buka koja nastaje od bilo kog udara u objektu. To je recimo udar od premeštanja nameštaja, udar od cipela recimo, ako neko kod vas stanuje, pa samo te cipele mogu da proizvedu buku. Buka od klikera, kad djeca igraju klikere ili pomeranja stolica i tako to se sve prostire kroz objekat. I treća vrsta, u stvari četvrta vrsta buke, to je buka od mašinske opreme i od instalacije u objektu. To je buka koja se prenosi kroz vodovodne cevi, kroz kanalizacione cevi, kroz zgradu, buka od lifta, buka od bilo kojih mašinskih postrojenja koje utiču na klimatizaciju, hlađenje, zagrevanje ili bilo šta. Možda bi bilo zanimljivo da pogledamo samo na ovoj slici način prostiranja buke. Ovdje na prvoj fotografiji imamo prikazano kako se vazdušna buka prostire kroz stanove i tu vidimo da postoji znači direktan prodor buke između dva stana, kao jedan deo buke ide kroz plafone i prenosi se također na ovaj objekat, a imamo jedan deo buke, ovo je emiter buke, koji se kroz podove također prenosi u ovu prostoriju. U ovom drugom primjeru prikazano je prodiranje ove udarne buke. To smo rekli buka od pomeranja nameštaja i tako. Znači, to je buka koja se kroz podove prenosi također na stanove pored i koje se prenosi direktno na stanove ispod.
Proračun buke u zavisnosti odakle dolazi i kuda se prostire je veoma kompleksan i zahtjeva ekspertska znanja iz ove oblasti. Zbog toga je veoma značajno uzeti u obzir sve okolnosti prilikom izrade i realizacije projekta. Pravilnik je definisao buku u fazi projektovanja i izvođenja objekata. Ali je važno da praktično, ne samo na nivou glavnog projekta, nego na nivou idejnog projekta moramo da vodimo računa o buci, jer sam raspored prostorija utiče na proširenje, na prenos buke kroz objekat. Znači, nije dovoljno samo da vodimo računa o broju prozora, broju vrata, ili izolacioni materijali koji smo koristili za plafone ili podove ili zidove, nego moramo da vodimo računa i o rasporedu prostorija, a to se definiše na nivou idejnog projekta. I na kraju samo poručila bih možda ovim mladim generacijama, znači budućim našim i planerima, arhitektama i inženjerima građevinskim, da prilikom projektovanja zgrada, da prilikom izvođenja objekata uzmu u obzir razmatranje buke kao veoma važnog segmenta koji utiče na kvalitet budućih stanova, koji će da nam doprinese da živeći u tim stanovima imamo život u kome imamo svoj mir, u kome možemo da obavljamo svakodnevne aktivnosti i u kome jednostavno imamo kvalitetan život. Danas kada postoje vele gradovi, postotak ljudi izloženih neprihvatljivom nivou buke 2 do 3 puta je veći od nacionalnog prosjeka. Opšte je usvojeno mišljenje da nivo spoljne buke ne treba da prelazi 65 decibela tokom dana, a u stambenim naseljima treba da bude ispod 55 decibela. Buka je usko povezana sa urbanizacijom i kao faktori koji utiču na život i okolinu međusobno su povezani, tako da se može reći da je buka posljedica urbanizacije. Na mnogo načina Velegrad predstavlja posebni ekosistem sa sopstvenom strukturom, dinamikom i metabolizmom. Kao što su vazduh, zemljište i šume oblikovani od biljaka i životinja koje ih nastanjuju, tako su promjene u urbanoj sredini ukorijenjene u matricu urbanih aktivnosti. Veća koncentracija ljudi i njihova aktivnost na ograničenom prostoru znači veliki pritisak na lokalna prirodna staništa. Naravno, svi smo svjesni toga da bez urbanizacije, bez puteva, bez nekog uređenog načina stanovanja,
mi kao nekakva, da kažem, društvo ne možemo da postojimo i svakako je da je to potrebno, ali nekontrolisani i potpuno neplanski i bahati, ajde da kažem, način planiranja i urbanizacije, e to su problemi. Mi kao biolozi govorimo da Crna Gora je veoma, kao slabo naseljena, ajde da kažem, zemlja, uvijek imamo dovoljno prostora, međutim, mi smo za to da se napravi neki kompromis. Nije uopšte point u tome da smo mi protiv svega. To uopšte nije istina, ali mi smo protiv toga da se na potpuno jedan, ajde da kažem, nestručan način, kako se kome svidi, grade neke određene stvari. Postoje prostori koji zbilja imaju ogromnu biološku vrijednost koja prevazilazi granice naše zemlje. Postoje prostori koji su bitni na regionalnom, a boga mi i na kontinentalnom nivou. I kao takvi oni zbilje moraju da budu na neki način sačuvani, ne u smislu postavljanja nekog staklenog zvona, nego u smislu stvarno vođenja kontrole kako se i šta radi u njima. Da ne bismo ugrozili taj biodiverzitet, odnosno te vrste koje tamo žive. Jer imate dosta vrsta koje žive samo ovdje kod nas i nigdje drugo, što je posebna vrijednost. Mi ne znamo još uvijek o tim vrstama mnogo. Neke od njih mogu kriju razne ljekove u sebi, neke od njih imaju neke fiziološke fenomene koje će nam omogućiti, ajde da kažem, neku bolje, ajde, kako bih rekao, ekološku vrijednost, da pružaju neke uslove, odnosno, mi to kažemo, usluge ekosistema i koje su ključne vrste koje mogu, čijim nestajanje može da dođe do nestajanja čitavog niza drugih vrsta, čega mi nismo sad u momentu svjesni, ali kad se takva stvar desi, onda ukapiramo šta se desilo. Buka je u suštini vibracija i njen nivo može različito djelovati na živi svijet. Pritom treba imati u vidu da postoji zvuk koji mi ne možemo čuti, ali on djeluje na druga živa bića i za posljedicu imamo različite migracije od smanjenja broja do potpunog nestanka tih živih bića sa određenih manjih ili većih prostora. Mobilni telefon svakako proizvode određenu buku koju mi ne čujemo i detektujemo, ali ne znači da neki organizmi to znači su u stanju da detektuju i njima to smeta. U suštini, ono kad kažemo buka, mi mislimo na ono to preko 100 decibela po zakonskoj, znači regulativi kako je definisano i svakako da to pravi problem. Najviše ptice su nekako izloženije, to je, znači, one najviše vole da imaju mir, tišinu i ta buka uvijek se prvo reflektuje tu gdje imate veliku buku, nemate ptica. Znači, u okolini aerodroma, autoputeva, slabo ćete negdje da vidite ptice. Vidjet ćete neke, ajde kažem, stravinare, vidjet ćete vrane, gavrane koji dođu da pojedu nešto što je poginulo tu, znači, od auta, ali nešto što je zbilja nekad tu živjelo, nećete da nađete. Imate one, da kažem, niskofrekventnu i visokofrekventnu buku. Niskofrekventna buka uglavnom je problematična je za faunu koja živi u zemljištu, jer se te niske frekvencije veoma dobro prenose kroz zemljište, tako da i tu imate taj problem. Nakon urbanizacije dijela nekog ekosistema ne može se očekivati nepromijenjenost zastupljenosti do tadašnjih vrsta na njemu. Ona se mora razlikovati u zavisnosti od mogućnosti njihovog prilagođavanja. Postoje vrste koje mogu da prežive u urbanim ekosistemima. Mi to imamo i taj termin, urbani ekosistemi. I one, znači, više nisu prisutne onda kao što su u toj brojnosti kao što su bile prije izgradnje nekog bloka zgrada ili nekog hotela ili na obali nekog, ajde da kažem, naselja turističkog. Ali one i dalje tu postoje, i dalje su tu prisutne i neki gmizavci, i neke zmije, i neke ptice, ali sve je to u daleko manjoj brojnosti. Međutim, postoje vrste koje zbilja, znači, ne možete više da zateknete u tim ekosistemima, znači, odnosno u tim urbanim ekosistemima nakon urbanizacije. I sad jako je teško reći konkretan neki primjer, jer mi, pravo da vam kažemo, tim fenomenom se od skora bavimo ovdje u Crnoj Gori, tako da nemamo neke podatke iz prethodnog perioda, a i taj sami fenomen u svijetu je od skora, Kad kažem skoro, mislim zadnjih 30-40 godina, što je relativno skoro, ako idete i razmišljate u smislu neke nauke, u smislu biologije, koliko ona dugo traje. Nijedan grad ne održava se resursima koji se nalaze samo u okviru njegovih granica. Energija, voda i drugi resursi dovode se u urbani sistem za procesiranje i potrošnju.
Velika koncentracija ljudi i aktivnosti u velegradovima čine ih uglavnom uzrocima lokalnih, regionalnih i globalnih izazova životne sredine. Sa druge strane, javljaju se jedinstvene mogućnosti za efikasno korištenje energije i resursa. Na taj način, mnogi ekološki problemi u gradovima mogu biti riješeni.